Hanova de. Porodica. Pedar bodork. Deda. Madar bodork. Baka. U pedar bodork u madar bodork. On i ona. Pedar. Otac. Madar. Majka. U pedar u madar. On i ona. Pesar. Sin. Dochter. Kčerka. U pesar va u dochter. On i ona. Brader. Brat. Khohar. Sestra. U brader va u khohar. On i ona. Amu, doi. Ujak. Amme, hale. Tetka. U, amu, doi, u, hale, amme. On i ona. Moja hanovada astim. Mi smo porodica. Hanovada je kućak nisim. Porodica nije mala. Hanovada je bozorgas. Porodica je velika. Hanovada je. Porodica. Pedar bozorg. Deda. Madar bozorg. Baka. U pedar bozorg u madar bozorg. On i ona. Pedar. Otac. Madar. Majka. U pedar u madar. On i ona. Pesar. Sin. Dochter. Kčerka. U pesar u dochter. On i ona. Brader. Brat. Khohar. Sestra. U brader va u khohar. On i ona. Amu, doi. Ujak. Amme, khale. Tetka. U amu, doi, u khale, amme. On i ona. Moja hanovada astim. Mi smo porodica. Hanovada je kućak nisim. Porodica nije mala. Hanovada je bozorgas. Porodica je velika.